U Bosni i Hercegovini iz dana u dan raste broj novozaraženih virusom korona, a vakcine ne stižu, pa su se problemima sa nabavkom vakcine danas bavili najviši predstavnici vlasti u BiH, kao i poslanici predstavničkog doma parlamentarne skupštine. Istom temom bavit će se i u subotu, za kada je zakazana vanredna sednica parlamenta, na koju su pozvani i direktori Kancelarije za javne nabavke i Agencije za lekove BiH. Predstavnici vlasti u BiH tvrde da je za nabavku vakcina prepreka postojeći zakon o javnim nabavkama koji predviđa obavezno raspisivanje tendera, te zakon o lijekovima koji odobrava uvoz lijekova samo preko posrednika, odnosno veletrgovaca. Kako nisu zakon bili prepreka da neko proda respirator za 157.000 konvertibilnih maraka po komadu? Da uzme narodnih para 20 milijuna maraka za respirator? Kako nije bio prepreka zakon da turistička agencija nabavlja neku medicinsku opremu za koronu u vrijednost preko 2 milijuna konvertibilnih maraka, pa te pare ispare? Ovdje je odgovornost vlasti, vladajuće koalicije, zašto se nalazimo, evo, pred kraj februara, a da imunizacija skoro da nije ni počela ili nekim promijenom. Ključna stvar u izboru predsjednika Sjedinjenih Američkih Država bila uspješnost borbe protiv pandemije i tako dalje. Međutim, očigledno to našem narodu ne znači puno. Sramota je što mi u Bosni i Hercegovini do sada nismo obezbijedili određen broj i otpočeli vakcinaciju s onim vakcinama koje su dobili sve potrebne dozvole i certifikate. Vladajuća koalicija i dalje tvrdi da su učinili sve kako bi vakcine stigle u BiH. Imajte na umu da je Bosna i Hercegovina uplatila avansno odgovarajući količinu kroz COVAX program, međutim mislim da su male zemlje u koje spada realno i Bosna i Hercegovina zbog svog broja stanovnika i tako dalje, ipak ružno reći, ali prevarena. Oni se ponašaju kao, pa evo, mi smo uradili sve što je do nas bilo, ali vakcina nema. Nije tačno. Vakcina ima. Između ostalog, prva zemlja koja je dobila vakcine iz COVAX-a jučer je bila Gana. Dakle, mi nismo tu ni u prioritetu. Pogledajte u okruženju, koje su već odmakle, su već daleko u vakcinaciji i Hrvatska, i Srbija, i Crna Gora. A podsjetit ću vas, imamo radikalno ubrzani rast novozaraženih i imamo najveću smrtnost u regionu, a jedno od najvećih smrtnosti u svijetu na 1000 zaraženih bolesnika. Jel pratite šta rade države u regiji? Jel kupuju samo od jednog proizvođača? Jel čekaju COVAX? Pa nisu ni oni dobili COVAX. A ljudi se vakcinišu. Dakle, ovdje se radi o nečinjenju. A to što se problematizira da kasni u Bosnu i Hercegovini ono što kasni svima, to je samo alibi za njihovo nečinjenje. Nabavkom vakcina bavili su se i članovi predsjedništva BiH na sastanku sa entitetskim premijerima. Zaključeno je da ih je program COVAX, kako kažu, iznevjerio, te da će ih tužiti. Ipak, po nekima, nije sve tako crno. Mi ćemo dobiti, ili nam je rečeno da ćemo u toku vikenda iz Rusije dobiti 20.000 vakcina. Republika Srpska to govori, mi smo potpisali s njima predugovor na 1.200.000 doza. Trebalo je da dođe do isporuke oko 100.000, ali ovo je sada 20.000 koji idu u prvoj tranši. Mi ćemo dalje razgovarati sa svim dobavljačima oko toga. Danas je pokazano spremnost i od strane gospodina Džaferića i od strane gospodina Novalića da evo Krajina Grup bude veletrgova za uvoz i kineske i ruske vakcine za čitav prostor Bosne i Hercegovine. Nabavka vakcina u sistemu kakav mi imamo ide preko vijeća ministara pa spušta dole na entitetske vlade. Dakle, vlada RS-a je išla svojim putem i direktno u razgovorima sa ruskim dobavljačima obezbijedila određenu dozu vakcina. Problem se pojavio s obzirom da nisu išli preko vijeća ministara, što su morali platiti PDV, jer odlukom vijeća ministara sve vakcine koje se nabavljaju preko države se oslobađaju PDV-a. Komšić je rekao i da će BiH prihvatiti poklon Srbije Federaciji BiH od 5.000 doza vakcina koje je ponudio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. To će, pojasnio je Komšić, ići preko savjeta ministara koji će vakcine proslijediti Federaciji BiH kako bi mogla početi vakcinacija zdravstvenog osoblja.